A gdje je razlika između posta i ovih drugih ibadeta? U čemu je razlika? Zašto je to tako da nema pretvaranja? Je li neko znao kazati? Iz razloga što je post ibadet u kome se ostavlja. A ovi drugi ibadet u njima se čini. Pa je post ibadet ostavljanja, a nije čega? Činjenja. A ostavljanje se ne može primijeniti. Ostavljanje se ne može šta? Primijetiti. A činjenje se primijeti, to je vidno, spoljašnje, da bi neko mora to uraditi svojim udovima da bi se vidio. A kod posta nije tako. Pa je post šta? Ostavljanje. Dobro. A je li ostavljanje činjenje? Jeste. Ostavljanje u šerijetu činjenje. Ostavljanje je djelo. Ostavljanje je djelo. Uzvišeni Allah kaže la ulajen hahum rabbaniyune wal ahbaru an qawlihim al ithma wa aklihim suht la bi sama kanu yasnaun. Kaže uzvišeni Allah, a trebalo je da ih čestiti i učeni ljudi od lažnog govora odvrate i od hrane koja im je zabranjena. Kaže, ružno je kako su postupali. Ružno je šta? Kako su? Ovi ih nisu odvratili od ružnog govora i od zabranjene hrane. Je li to činjenje ili ostavljanje? Molim? Ostavljanje. Nisu to učinili, ostavljanje. Uzvišeni Allah kaže, ružno je šta su učinili. Kako su postupili. Pa je ostavljanje nazvao čime? Djelom, postupanjem, činjenjem. Pa je ostavljanje. I ostavljanje je znači djelo. Znači, kad čovjek ostavi zabranjeno u Ramazanu, on je učinio djelo. Kad čovjek ostavi ogovaranje, on je učinio djelo. Iako se radi o čemu? O ostavljanju, ali je to djelo u dini islamu. To je činjenje. Samo mora biti, šta? Nijet. Mora biti nijet. Da bi se tretiralo, znači, da bi imao nagradu, mora imati uz to nijet. Kao i druga djela, tako. Uzvišeni Allah kaže men jae bil hasanati falahu khairun minha wa men jae bi sayyati fala yujza alladhina amilu sayyiati illa ma kanu ya'malun. Kaže, ko dođe sa dobrim djelom, njemu pripada bolje od njega. A ko dođe sa lošim djelom, neće mu biti neće biti, kaže, osim to čime je došao. Iz potpune Allahove pravde. Ko dođe s dobrim djelom? Dobro djelo obuhvata šta? Činjenje naređenog i ostavljanje zabranjenog. Kao što loše djelo obuhvata šta? Činjenje zabranjenog i ostavljanje naređenog. Pa opći ajet znači ukazuje da je ostavljanje nečega da se to tretira činjenjem, da je to djelo. Tako kažu učenjaci islamske jurisprudencije. Jer sa određenim razilaženjima među njima u tom pogledu. Šta kaže Resulullah? Sallallahu alaihi wasallam u hadisu koga bilježe Buharija i Muslim od nekoliko ashaba. El muslimu men selim el muslimune min jedihi u lisanihi. Musliman je čovjek onaj od čije ruke i jezika su mirni drugi muslimani. Pazite, musliman je čovjek od čijeg jezika i ruke su mirni, šta drugi? Musliman. Ovo da su od tebe mirni drugi muslimani od tvoga jezika i od drugi, je li to ostavljanje ili činjenje? Molim, ostavljanje. Da nismo se razišli, dobro. Pa je nazvao ostavljanje islamom. Kaže, el muslimu, musliman je, islam ima pri sebi. Onaj ko šta? Ostavi to i to. Pa ostavljanje naziva čime? Islamom. Musliman je onaj od čijeg jezika. Znači, to je minimum koji moraju da su muslimani mirni od tvoga jezika i od tvoje ruke. Pa je ostavljanje činjenje.
Samo ovdje kad govorimo, dođemo do, kad želimo da predstavimo suštinu ibadeta, onda kažemo namaz je ono što se čini, a u postu se ne čini, nego se šta? Ostavi. Iako je ostavljanje u suštini šta? Opet činjenje, to je djelo. Baš tako. I, dobro.